Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na autoputu Beograd-Niš na delu posle skretanja za Kragujevac i Kraljevo danas oko 13 časova došlo do teškog lančanog sudara u kojem je učestvovalo 20-ak vozila. Kako sazna RTV, do nesreće došlo zbog gustog dima koji nastao paljenjem strnjišta. Hitna pomoć je jednu osobu prevezla u klinički centar Kragujevac, međutim bez znakova života. Podsećamo, pre 7 dana na autoputu kod Jagodine u lančanom sudaru stradalo je 8 osoba. Neodgovorno ponašanje pojedinih poljoprivrednih proizvođača kao i toplo vreme i vetar dovelo je do velikog broja požara na teritoriji naše opštine. U najvećem broju slučajeva uzrok požara jeste paljenje strnjišta. U prisustvu zvaničnika Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i predstavnika opštine Stara Pazova, danas je položen kamen temelja za izgradnju Fruškogorskog naselja. Projekat pod nazivom Uspostavljanje održivih rešenja za stanovanje Roma u Staroj Pazovi sprovodi opština Stara Pazova u partnerstvu sa javnim preduzećem Opštinska stambena agencija i nevladinom organizacijom Romano Ilo iz Belegiša. Ukupna vrednost ovog projekta iznosi nešto više od 1 milion evra, od čega Evropska unija finansira 85%. Realizacijom ovog projekta 30 romskih porodica dobit će priliku da imaju sopstveni dom u Fruškogorskom naselju, a još 15 porodica koje već žive ovde dobit će pristup vodovodu, kanalizaciji, gasovodu i prilazni put. Istakao je državni sekretar Zoran Lakićević ispred Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Povodom obeležavanja Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima, volonteri Crvenog krsta Stara Pazova delili su flajere i upoznavali prolaznike sa ovim problemom na trgu doktora Zorana Đinđića. Prema podacima nevladine organizacije Astra, poslednjih nekoliko godina godišnje se prepozna 50 žrtava trgovine ljudima, a u prvih 6 meseci ove godine identifikovano je 28 žrtava. Cilj obeležavanja ovog dana jeste podsećanje na postojanje ovog problema, ali potreba da svi zajedno radimo na njegovom suzbijanju. Veliki jubilej 140 godina postojanja Narodne biblioteke Dosite Obradović u Staroj Pazovi obeležen je svečanom akademijom u pozorišnoj sali. Najstarija multikulturalna, multinacionalna kulturna ustanova u Srbiji otvorena u vidu čitaonice davne 1878. godine. Danas broj preko 170.000 naslova kako na srpskom, tako i na slovačkom jeziku i 5.000 članova, koji svakodnevno posećuju biblioteku koja predstavlja drugi dom, oazu mira i spokoja. Svi prisutni od predstavnika lokalne samouprave, sveštenstva, predstavnika kulturnih i obrazovnih institucija imali su priliku da vide dokumentarni film posvećen najvažnijoj kulturnoj ustanovi jednog društva u režiji radiotelevizije Stara Pazova. Program svečane akademije vodio slavni srpski glumac Ivan Bekjarev, a nastupio je i gradski hor. Zajednička izložba slika 12-godišnjaka Srđana Šijakovića i Marije Perić i godinu dana starijeg Vladimira Kojadinovića biće otvorena sutra 18:30 u dečjem odeljenju biblioteke u Novoj Pazovi. Organizatori izložbe su Narodna biblioteka Dosite Obradović Stara Pazova, Ogranak Petar Petrović Njegoš Nova Pazova i likovna radionica Kulturno-umetničkog društva Mladost Nova Pazova. Odbojkašice Jedinstva ostvarile su novu pobedu. Ovaj put izabranice Jove Cakovića su bile bolje od ekipe TNT iz Obrenovca. Bez velikih problema savladale su domaćina sa 3-1 u setovima. Fudbalski klub Omladinac ostvario novu pobedu. Fudbaleri su savladali na gostujućem terenu ekipu Radnički Sremska Mitrovica 2-0 u okviru 11. kola Srpske lige područje Vojvodina. Fudbaleri Dunava nisu uspeli da pruže otpor trenutno prvoplasiranoj ekipi Hajduk 1912. Izgubili su Kuli 3-0, Radnički iz Nove Pazove zabeležio novu ubedljiv poraz. Ovaj put je bio bolji Novosadski Kabel koji u Pazovi slavio rezultatom 3-1. Žev sa osminu finala Kupa Srbije održat će se sutra u 12 časova u kući fudbala u Staroj Pazovi. Plasman među 16 najboljih u nacionalnom kupu obezbedili su Crvena zvezda, Partizan, Radnički iz Niša, Subotički Spartak, Čukarički, Vojvodina, Radnik, Mladost Lučani, Zemun, Mačva, Napredak, Kruševac, Javor, Čačanski borac, TSC iz Bačke Topole, Sinđelić i Budućnost Dobanovci. Mečevi osmine finala Kupa Srbije igraju se 24. oktobra. Sutra pretežno sunčano i toplo vreme, samo ujutru i prepodne na severu i istoku umereno oblačno, a po pojedinim kotlinama kratkotrajna magla. Najniže temperature od 4 do 12, najviše dnevne od 21. do 24. podeljka. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.